U velikoj sali Skupštine opštine Bogatić održana je vanredna izborna skupština Fudbalskog saveza Mačvanskog okruga u prisustvu 37 delegata. Rad Skupštine se odvijao po predloženom dnevnom redu, a izabrano je i novo rukovodstvo saveza. Pre izjašnjavanja na osnovu 11 tačaka dnevnog reda sednice, prisutni su minutom ćutanja odali poštu preminulom sekretaru Fudbalskog saveza Mačvanskog okruga, Dejanu Antoniću. Funkcijom predsjednika Saveza u proteklih 5 godina uspešno je rukovodio Dragan Antonić, a na ovoj izbornoj skupštini na mesto prvog čoveka Saveza postavljen je Dragoslav Josipović, predsjednik opštinskog fudbalskog saveza Bogatić. Drago mi je da su delegati na skupštini pokazali svoj demokratski i sportski kapacitet i da je sve prošlo u najboljem redu. Želeo bih da kažem da ću se u narednom periodu kao predsjednik Fudbalskog saveza Mačvanskog okruga truditi da okrug funkcioniše na najbolji mogući način. Fudbalski savez Mačvanskog okruga je najveći savez u regionu Zapadne Srbije i kao takav zaslužuje da bude i najbolji u okviru regiona Zapadne Srbije. Želim da poručim svim sportskim prijateljima, klubovima, strukovnim organizacijama da su vrata Kancelarija Saveza otvorena za saradnju, da ćemo sarađivati na najbolji mogući način za dobrobit sporta u našem okrugu, a naravno i u našoj zemlji. Na sednici su izabrani i članovi radnog predsjedništva, kao i članovi izvršnog odbora Saveza, gde se pored Josipovića nalaze i predstavnici stručnih strukovnih organizacija sudija i trenera i predstavnici opštinskih fudbalskih saveza Dragan Antonić, Sreten Radovanović, Ljubinko Đurić, Milutin Baštovanović, Zoran Nikolić, Milorad Gajić, Slobodan Radojičić, Nemanja Savić, Đorđe Terzić i Željko Stanić. Dragoslav Josipović, OFS Bogatić, Antonin Dragan, OFS Šabac, Ljubinko Đurić, OFS Šabac. Organizacija trenera Fudbalskog